Dobaja Korkaknja, danas igraju broj 13 Sevir Bukvić, broj 2 Nemanja Nikolić, broj 4 Rijad Sadiku, broj 8 Anes Vaza, broj 11 Nedim Hadžić, broj 19 Semir Perlić, Arnel Delić, broj 29 Nikola Dujić, broj 66 Ivan Dujmović, broj 78 Amar Begić, broj 99 Aladin Isaković, boja dresova bijela, na klupi mladosti sjedi broj 28 Emil Velić, broj 5 Benaris Duraković, broj 9 Bahrudin Atajić, broj 21 Edin Biber, broj 24 Amir Masić, broj 55 Miloš Nikolić, broj 88 Anes Hrustanović, glavni trener Elvedin Beganović, pomoćni trener Faro Šoldić, predstavnik kluba Amar Mušija, fizioterapeut Albin Masić, ljekar Hana Sikira. A sada spremite vaše dlanove za Tuzlansku svetinu, za instituciju koja živi 100 godina, danas igraju. Broj 22, Adam Golubović. Broj 6, Dejan Uzelac. Broj 11, kapetan ekipe, Dušpara, službena lica meča, glavni
Thank you.
Thank you.
nam provod. Obično dođe ovdje da se ne... Trebamo na kraju... Thank you.
Nije opsajd. Thank you.
Igra se 30 minutko poluvremena. Trenutni rezultat Slobodna Mladost 0:0. Pogodaka nema ni u Zenici. Čelik Zrinski 0:0. Nikad nije ovako bilo. I čisto ovako. Thank you.
pa si je, vrlo vam se ne. Thank you.
Igrat će se minut vremena sudijske nadoknade. Završeno prvih 45 minuta, Sloboda Mladost 0:0. Hajde napusti onu koloniju. Danas igraju Široki Brijeg, Borac, Banja Luka. Drugo poluvrijeme. Ajde, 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 ajde,
prva izmjena u ekipi mladosti. Igrin je napustio sa brojem 99, Aladin Isaković, koji je ušao sa brojem 55, Miloš Nikolić. Žuti karton u ekipi mladosti, Rijad Sadiku. Prva izmjena u ekipi Slobode. Igru je napustio sa brojem 14 Predragović, u igru ušao sa brojem 10 Samir Bekrić. Nova izmjena u ekipi mladosti. Igru je napustio sa brojem 19 Semir Pezer, u igru ulazi sa brojem 9 Bahrudin Atajić.
Tako. Nova izmjena u ekipi Slobode. Igru je napustio sa brojem 16 Dušan Ristić, a igru ulazi sa brojem 8 Said Huseinović. Sedma. Sat i šest, tako pije. To ključe ovdje ne računaju.
Ostavi malo vode još! Sa brojem 9, Atajić.
19. Ovdje piše.
koliko je kurac? 60, 78. Thank you.
Večnova materna svašta svoje Ima koji se čovjek čekao neko od njega u lupanju. Što mi je gačne? Kurac ja ne! Pa nije! E, ubiš sam rošku! 14 minuta ste našom barulom jedan! Žuti karton, nogometaš mladosti, Hadžić. Sam, brzo se ne
no. Opet, opet! Ponovi, ponovi! Uzenici, Čelik, Zrinski, 0-2.